Namjenski prihodi planirani nacrtom ovogodišnjeg budžeta iznose 25 milijuna 817 hiljada maraka. Najveći dio se odnosi na Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u iznosu od 17,8 milijuna maraka. Na projekte iz vodenih naknada se odnosi oko 10,5 milijuna, na oblast šumarstva 4,1 milijun, na projekte iz promjene namjene poljoprivrednog zemljišta oko 2 milijuna maraka i iznajmljivanja zemljišta oko milijun maraka. Ukupni rashodi su planirani u visini od 392 miliona 141 hiljadu maraka, što je za 1,96% više u odnosu na budžet iz 2018. godine. Obzirom da još uvijek se nije iskristalisala ta skupštinska većina i odnos prema ovom, da kažem, dokumentu, mi ne znamo kakav će biti, ali smo mi u nekoj zakonskoj obavezi, obzirom da skraćujemo vrijeme za njegovo usvajanje do prijedloga, da taj dokument od sebe na neki način pošaljemo prema skupštini, ništa nije zakovano i mi kao, evo da kažem, vlada u tehničkom mandatu smo vodili računa na neki način da ostavimo toj novoj većini, odnosno i novoj vladi, da na neki način pokušaju ugraditi i implementirati neke programe i prioritete. Planirani budžetski prihodi iznose 392 miliona 541 hiljadu maraka. U odnosu na 2018. godinu planirani prihodi su veći za oko 7 miliona i 800 hiljada maraka. Akumulirani deficit na dan 31.12.2017. godine iznosio je 46 miliona 008.667 km. Očekuje se da će suficit za 31.12. iznositi između 12 i 15 miliona, tako da očekujemo da će deficit iznositi između 30 i 35 miliona po obračunu koji se predaje 28. februara. U projekcijama za 19. godinu planirana su sredstva za pokriće dijela akumuliranog deficita sa 31.12. u iznosu od 1,9 miliona. Mislim da će ova 2018. godina što se tiče finansijskog rezultata biti daleko najbolja godina i jedan od najboljih finansijskih rezultata otkad postoji Tuzlanski kanton. Prema utvrđenom nacrtu budžeta Tuzlanskog kantona, izdvajanja za plaće su povećana za 17 miliona, odnosno omogućavaju realizaciju dogovora sa sindikatima o povećanju plaća za 6,5%. Nacrt budžeta Tuzlanskog kantona za 2019. godinu upućen je u Skupštinu Tuzlanskog kantona kako bi se o dokumentu mogli izjasniti zastupnici.